U nastavku emisije o IPA projektima. Završena je treća faza projekta Virtuelni kulturni turizam, skraćeno VIK Tur, u kojem su partneri s jedne strane Vukovarsko-srijemska županija sa turističkom zajednicom te županije i sa druge strane turistička organizacija Vojvodine u saradnji sa Fondom Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine, Univerzitetom u Novom Sadu i Ekonomskim fakultetom u Subotici. Ali prvo ćemo nešto reći o nedavno započetoj realizaciji još jednog IPA projekta koji se zove Identis, a takođe je dodeljen turističkoj organizaciji Vojvodine. Naime, taj najnoviji projekat prekogranične saradnje podrazumeva realizaciju programa za unapređenje turizma u Potisju, odnosno oblasti u slivu reke Tise, kod nas i u Mađarskoj. Taj projekat treba da sprovede turistička organizacija Vojvodine sa županijom Čongrad u Mađarskoj, kaže za Radio Novi Sad direktorka turističke organizacije Vojvodine Nataša Pavlović. Dakle, reč je o Potisju i 12 opština koje su njime obuhvaćene. Projekat Identis predstavlja udruženu inicijativu oba partnera, uključenih u svaki segment razvoja. Prioritet je rešavanje problema vezanih za manjak turističke ponude. Svi pričamo puno o Dunavu kao internacionalnoj reci, a Tisa je takođe internacionalna reka i upravo iz ovog razloga smo i aplicirali da bi razvili ovo područje. Prioritet je rešavanje problema vezanih za manjak turističke ponude. U trećoj fazi projekat VIK Tur, koji je započet još prošle godine, a sufinansiran iz programa prekogranične saradnje naše zemlje sa Hrvatskom, urađen je marketinški plan za unapređenje prekogranične turističke ponude dveju zemalja. Ističe Nataša Pavlović i objašnjava šta taj plan omogućava. Dalje korak i aktivnosti za bolje korišćenje prirodne i kulturne baštine i definisaće se preporuke za zajednički razvoj i diversifikaciju prekogranične turističke ponude Srema i Strijema. Cilj projekta je unapređenje turizma u pograničnom regionu i uspostavljanje socijalnog, ekonomskog i teritorijalnog održivog razvoja sa naglaskom na razvoj i unapređenje kulturnog turizma, kaže Nataša Pavlović i navodi koje su aktivnosti turističke organizacije Vojvodine do kraja projekta. One uključuju digitalne aktivnosti i društvene mreže, edukacije za sve aktere u turizmu koja je vezana za digitalnu tehnologiju. U promotivnim aktivnostima biće pružene informacije i aktivno učestvovanje u izradi marketing plana za celu Vojvodinu. Upravo se radi produkcija kratkih 15-minutnih promotivnih filmova koja će koristiti savremene tehnologije kao što su time-lapse i morphing tehnika za izabranih 18 lokacija u Sremu. Tu su i materijali, publikacije, suveniri i billboardi. Ono što smo mi uradili i predložili smo uobličene 3 sremske rute, to je Rimski Srem, Srednjovekovni Srem i Novi Srem. Na sajtu će se naći i ove 3 rute. Turistička organizacija Vojvodine na projektu Virtuelni i kulturni turizam sarađuje sa pojedinim domaćim institucijama koje takođe imaju zadatke. Kada pričamo o ostalim partnerima, Ekonomski fakultet izrađuje mobilnu aplikaciju, zatim web portal. Fond za evropske poslove se bavi IT promocijom i izrađuju softver za virtualnu stvarnost. Lokacije predložene za virtualnu stvarnost su Sirmijum i Novi Sad. A što se tiče drugih savremenih tehnologija, tu će biti postavka 3 holograma. Rezultat projekta VIK Tur trebalo bi da bude prepoznatljiv identitet regiona, poboljšan nivo turističke promocije, poboljšan kapacitet pružalaca turističkih usluga i povećana vidljivost turističke ponude regiona. Projekat Virtuelni kulturni turizam, započet sredinom prošle godine, koji, podsjećamo, podrazumeva unapređenje turističke ponude Srijema sa hrvatske strane i Srema sa naše, trebalo bi da bude realizovan do oktobra naredne godine.